Sneg, poledica, magla, česte vremenske pojave u toku zime otežavaju saobraćaj i zato se vrlo često čuju apeli od strane nadležnih da se vozi pažljivo i brzina prilagodi uslovima na putu. Staropazočani smatraju da je nepažnja svih učesnika u saobraćaju najčešći uzrok udesa. Neprilagođena brzina, malo ima i nepravilnosti u saobraćaju. Mobilni, brzina, alkohol. Da sve možemo i da znamo i da se to nama ne može desiti. Diraju telefone, poruke pišu i tako. Pa ne pažnje jednostavno. Upotreba letnjih guma u zimskom periodu je nedopustiva, a vrlo često vozači ne drže dovoljno odstojanje, naglasio je u emisiji Komentar Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Prema podacima Uprave saobraćajne policije na teritoriji Staropazovačke opštine, prošle godine su u saobraćaju poginule 3 osobe, a u posljednjih 6 godina bilo je 32 poginulih. Na nivou cele Srbije taj broj se kreće oko 550, što je jako mnogo. Vlada Republike Srbije 2015. godine usvojila strategiju bezbednosti saobraćaja na putevima, gdje je jedan od osnovnih ciljeva da 2020. godine imate najviše 365 poginulih. Da li ćemo uspjeti da ostvarimo taj cilj i strategije? Ne. Imamo i cilj da najkasnije 2020. godine ne bude nijedno poginulo dete saobraćajnim nezgodama, ni tu nažalost nismo blizu cilja. Neprestano se mora apelovati i raditi na promjeni svih učesnika u saobraćaju kroz preventivne kampanje. Kampanje za pojas, za brzinu, za mobilni telefon, za alkohol, za motocikle. Moramo ljudima da menjamo svest, jer očigledno ta svest i dalje nije na potrebnom nivou. Problem broj jedan je mišljenje da se to nama neće desiti. Nikad se ne zna i zato je bitna maksimalna pažnja i opreznost u svakom trenutku, jer najvažnije je da svi bezbedno stignu na željeno mesto.